Fondacija Mladih sportista Srbije, osnovana je u aprilu 2017. Akcenat u radu, će biti na pomoći mladim, talentovanim sportistima koji nemaju dovoljno finansijskih sredstava da razvijaju svoje takmičarske potencijale. U ovoj našoj zemlji se rađa veliki broj talentovanih mladih igrača, pogotovo se ovo odnosi na ovaj uzrast dece kojima je potrebna jedna takva pomoć da bi postizali što bolje rezultate. Greh bi bio ne iskoristiti talenat u svim oblastima sporta, tako da će ova fondacija dobro doći naročito ovim mladim i talentovanim igračima. Mislim da ideja poput ove i bilo kakva pomoć mladim talentovanim sportistima je fenomenalna. Što više ovakvih fondacija, što više pomoći, da li je to od ministarstva, da li je to od nekih sponzorskih pulova ili fondacija, mislim da je sjajna stvar. Oni jednostavno nisu konkurencija jedni drugima, naprotiv, samo će više dece dobiti pomoć, a to je ono što je najvažnije. Fondacija se nada, ja se nadam da će pomoću i ove fondacije i drugih nekih stvari doći neka nova deca koja će imati još bolje rezultate nego što ih imamo sada ili što smo ih moje generacije imali.